Pratite Topa 1, ja sam Nevena Cvijević. Ovo su najvažnije vijesti. NATO potvrđuje svoju opredjeljenost Zapadnom Balkanu, ocijenio je Marković. Ćoćov tjelohranitelj napao novinara Dana. Bećirović tvrdi da mu Katnić namješta slučaj. Sjutra sunčano. Predsjednik vlade Duško Marković saopštio je da na samitu NATO u Londonu očekuje važne odluke koje će unaprijediti politiku alijanse i ojačati njenu sposobnost da doprinese globalnom miru i stabilnosti. Na pitanje novinara da li će Balkan biti tema o kojoj će biti riječi na sastanku lidera, premijer Crne Gore je odgovorio potvrdno. Danas će NATO sasvim sigurno potvrditi svoju opredijeljenost Zapadnom Balkanu i ukupno politici proširenja kada je u pitanju Zapadni Balkan. Danas je Sjeverna Makedonija prisutna na samitu. Vlada Crne Gore ima informaciju da su svih 28 država članica dale zeleno svjetlo za otvaranje pregovora u poglavlju 8 konkurencija, saznaje portal Radio Televizije Crne Gore nezvanično iz vlade. To je potvrda da je Crna Gora u ovoj oblasti uradila sve što je bilo potrebno i da su države članice to prepoznale. Sada je na državama članicama i Evropskoj komisiji da zakažu međuvladinu konferenciju na kojoj će i formalno biti otvoreno ovo poglavlje, saopšteno je iz vlade. Lideri država članica NATO-a razgovarat će o bezbjednosnim pitanjima i usvojiti odluke koje bi osigurale da NATO ostane podoban za budućnost. Očekuje se da će se dogovoriti niz mjera, snaženje spremnosti savezničkih snaga i ažuriranje akcionog plana NATO-a protiv terorizma. Lideri bi trebalo da diskutuju o Rusiji, o budućnosti kontrole oružja, kao i o usponu Kine. Američki predsjednik Donald Trump žestoko je reagovao na snimak u kojem se čuje kako mu se Emmanuel Macron, kanadski premijer Justin Trudeau, njegov kolega iz Holandije Mark Rutte i Boris Johnson podsmijavaju. Trump je ne birajući riječi Trudeau nazvao dvoličnim, a potom otkazao preostale preskonferencije na završnom danu NATO samita. Novinari su Trumpa pitali da prokomentariše snimak na kojem je Trudeau komentarisao njegovu dugu konferenciju za novinari riječima. Upravo ste gledali kako ispadaju vilice njegovom timu. A epilog rasprave Vrhovnog suda, na kojoj je petočlano vijeće sudija, razmatralo odluku ustavnog kojom je ukinuta presuda za ubistvo policijskog inspektora Slavoljuba Ščekića, jeste da je tužiteljka Miljana Radović ostala pri navodima optužbe, dok su advokati optuženih tražili da Vrhovni sud predmet vrati na ponovno suđenje. Predsjedavajuća vijeća Stanka Vučković kazala je da će stranke odluku Vrhovnog suda dobiti preko niže stepenog. Ustavni sud ranije utvrdio da je upravo Vrhovni sud optuženima Boreti i Bigoviću povrijedio pravo na suđenje u razumnom roku. Sestra ubijenog inspektora Slavica Ščekić najavila je da će podnijeti krivične prijave ukoliko se suđenje vrati na početak. Telohranitelj biznismena Zorana Ćoće Bećirovića napao je novinara Dana Vladimira Otaševića i prijetio mu u namjeri da ga spriječi da fotografiše Bećirovića u društvu višeg državnog tužioca Miloša Šoškića. Kako kupuju mobilni telefon, objavio je Dan. Napad na novinara dogodio se u podgoričkom Delta City-u, a viši državni tužilac Šoškić mirno je posmatrao ćutavši, tvrdi Dan. Otašević je podnio prijavu policiji, a njegove tvrdnje potvrđuje video snimak iz Delte koji je dostavljen tužiocu, piše ovaj list. Vršilac dužnosti Vrhovnog državnog tužioca Ivica Stanković zatražio od rukovodioca Višeg državnog tužilaštva da utvrdi sve činjenice povodom događaja u Tržnom centru Delta, kom je prisustvovao i državni tužilac Miloš Šoškić. Urednik Dana Nikola Marković na televiziji Vijesti incident je okarakterisao kao skandalozan i sramotan čin, koji pokazuje da institucije nemaju ni volje ni sposobnosti da se odupru. Ono što je najgore i najopasnije jeste da se sve dešavalo na metar dva od višeg državnog tužioca Šoškića. Biznismen Zoran Ćoćo Bećirović optužio je specijalnog tužioca Milivoja Katnića da je krenuo u njegov progon, prvo preko Vijesti i Dana, koji od njega prave sliku čovjeka koja će zavesti red ali i strah u Crnoj Gori, saopštava Bećirović u reagovanju. On dodaje da mu je nepoznato zašto ga Katnić progoni, a i ovlašćenje da se bori protiv organizovanog kriminala on koristi za lične i privatne ratove. Okidač je, navodi Bećirović, podsjećanje na kraju jednog našeg sastanka o sličnom događaju, iz koga bi trebalo
trebalo da izvuče pouke da je specijalni tužilac u Kolumbiji, koga su na funkciju postavili kriminalci Pabla Escobara da bi njih štitio i hapsio konkurenciju, na kraju sam završio u zatvoru. Moj dobronamjerni savjet Katnić je shvatio kao prijetnju, zaključak je Bećirovića. Bećirović Katnića optužuje i da ima spisak ličnih neprijatelja. Pokret URE inicirao je formiranje bloka koji treba da ponudi proevropsku alternativu vlasti, saznaju vijesti. Cilj je ponuditi programe promjena u ključnim oblastima društva, posebno u 4 sektora – ekonomiji, obrazovanju, zdravstvu i ekologiji, navode sagovornici lista. Lider URE Dritan Abazović već razgovara sa dijelom organizacija civilnog društva, udruženjima građana i pojedincima prepoznatim u oblastima u kojima su angažovani. A Maksim Vučinić, sin pokojnog lidera Radničke partije Janka Vučinića, izabran je za novog predsjednika te stranke. To je tvrdi pobjede izazvalo negodovanja dijela članova, pa je suprug poslanice Željke Savković, Čedomir i suprug iz stranke. Više izvora pobjede navodi kako je bračni par Savković očekivao da će Željka Savković preuzeti lidersku poziciju. Ona je u izjavi za pobjedu potvrdila da je Maksim Vučinić novi lider Radničke partije, te da njen suprug više nije član. Ona tvrdi da se ne radi o bilo kakvom animozitetu ili negodovanju zbog izbora novog lidera. Mitropolit Crnogorsko-Primorski Amfilohije posjetio arhijepiskopa Tirane i cijele Albanije Anastasija povodom razornog zemljotresa koji je pogodio tu državu. Iz Mitropolije su saopštili da je sastanak upriličen na inicijativu Mitropolita, tada je doniran i novčani prilog za unesrećene u zemljotresu. Arhijepiskop Anastasije i Mitropolit Amfilohije saglasili su se da trenutna situacija iziskuje sve pravoslavno saborno rješenje. Anastasije je također dao punu podršku kanonskom poretku Pravoslavne crkve u Crnoj Gori, navodi se u saopštenju. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se u Sočiju sa predsjednikom Ruske federacije Vladimirom Putinom. Vučić je rekao da nije optimista kada je riječ o postizanju konačnog kompromisnog rješenja između Beograda i Prištine i najavio razgovor sa Putinom na tu temu. On je informisao Putina da je gasovod kroz Srbiju praktično završen. Putin je rekao da su odnosi Srbije i Rusije jako dobro i da se strateško partnerstvo dvije zemlje potvrđuju svakodnevno. Do susreta predsjednika Srbije i Rusije Aleksandra Vučića i Vladimira Putina dolazi nakon 2 skandala koje bacaju sjenku na tu posjetu, pišu moskovski mediji. Komersant navodi da poslije špijunskog i skandala sa minama u Ukrajini, sami treba da odgovori na glavno pitanje je li Srbija spremna da bude ključni saveznik Moskve u regionu ili će nastaviti da balansira između Rusije i Zapada. Komersant tvrdi da će Srbija i dalje pokušavati da sačuva balans. Sutra pretežno sunčano. U južnim i centralnim predijelima u drugom dijelu dana postepeno povećanje oblačnosti. Na sjeveru prije podne umjeren do jak mraz, a po kotlinama magla ili niska oblačnost. Vjetar slab do umjeren promjenjivog smjera. Jutarnja temperatura od minus 10 do 5, najviša dnevna do 16 stepeni. Bile su ovo najvažnije vijesti. Hvala na pažnji.